U Srbiji se 15. februar slavi kao sećanje na 1804. godinu kada je u Orašcu počela borba za oslobođenje od Turaka i kada je na isti dan 1835. godine Skupština u Kragujevcu proglasila prvi Ustav Srbije. Zato je Skupština Srbije 10. jula 2001. godine odlučila da Sretenje bude Dan državnosti. Sveta crkva danas slavi Sretenje gospodnje, dan kada je Hrista kao bebu 40-dnevnu njegova majka Marija i pravedni Josif odneli na posvećenje Bogu. Još u knjizi Izlaska je napisano da svako muško dete koje prvo otvori matericu da se posveti Gospodu, pa i sveti apostol evanđelist Luka u svom izveštaju Svetog evanđelja govori o tome da je u knjizi Izlaska navedeno da se svako muško dete posveti Bogu. Kada su Jevreji izašli iz egipatskog ropstva, kada je Bog pustio zadnju pošast na egipatski narod, kada je svako prvorođeno muško dete umrlo, čak i od životinja kada je umrlo, kada su morali da spreme jagnje za tu večeru, kada će krenuti da budu obuveni, ogrnuti ogrtačima, on je zapovedio njima da pomažu dovratnike svoje sa krvlju tog žrtvenog jagnjeta. I kada je anđeo smrti prolazio i sekao mačem smrti sve one prvence kojima nisu dovratnici bili pomazani, na uspomenu na taj dan ostala je, to je ona prva paska koja je bila kada su Jevreji izašli iz egipatskog ropstva. Od tog dana Gospod zapoveda preko Mojsija da se svako muško dete posveti Gospodu, a žena u 40. dan da prinese žrtvu kako bi se očistila. Gospod kao jagnje Božije, Gospod Isus Hristos kao ono jagnje koje je pripremio Bog od postanja sveta za spasenje roda ljudskog, nije imao potrebe za prinošenjem, a i presveta djeva nije imala potrebe za očišćenjem, ali se ispunio zakon gospodnji, jer ništa neće proći u Svetom pismu što neće biti ispunjeno, pa i sam Gospod Isus Hristos i njegova majka su došli da ispune deo tog zakona. U hramu je bio pravedni Simeon koji je čekao po predanju utehu Izrailjevu koja mu je bila obećana da će videti onoga koji će spasiti izraelski narod i bila je proročica Ana Ćifanuilova koja isto proslavila viđenje Sina Božije koji je donet u naručju kao dete u 40 dana. Eto danas Sveta crkva slavi Sretenje Gospoda Isusa Hrista sa pravednim Simeonom i odlazak u hram na posvećenje Bogu, jer je sam, kažem, Bog rekao da se svako muško dete posveti njemu prvorođeno i ono koje otvara matericu. U narodu se verovalo da na Sretenje počinje prelazak iz zime u proleće. Obično se kaže da ako je na Sretenje oblačno, onda će kraj zime biti lep, a ako je vedro, bit će hladan i vetrovit.